TV Manijak, emisije za sve uzraste. Serija Vikend sa Ćaletom premijera na kanalu Nova S. Nakon uspešne premijere filma Vikend sa Ćaletom 29. oktobra 2020. godine koji se realizovao u produkciji United Medije, istoimena serija od 7 epizoda bit će premijerno prikazana na kanalu Nova S. Serija će sa emitovanjem krenuti 25. januara ove godine. Film Vikend sa Ćaletom govori o sredovečnom kriminalcu Kašiki, koga tumači glumac Nenad Jezdić. On, predosjećajući da mu se bliži kraj, želi da provede vikend sa 11-godišnjim sinom, koga tumači mladi glumac Vasa Vraneš. Pošto ga nije viđao 5 godina, jer je zbog malih komplikacija imao zabranu prilaska dečaku, Kašika pokušava da po ubrzanom kursu nauči svemu onome što smatra važnim za život i preživljavanje na ulici, a da iz sina istera sve ono što je po njegovom mišljenju mekano, slabašno i devijantno. Pored Nenada Jezdića i Vase Vraneša u filmu također glume i Bane Vidaković, Srna Lango, Anja Alač, Jelena Đukić i drugi. Scenarij i režija Miroslav Momčilović, producent Igor Turčinović, scenografija Boris Deheljan, kamera Dalibor Tonković, montaža Petar Jakunić, izdavačka kuća Brigada Film United Media.